Frontalni bombarder Suhoj 34 lansirao je vođene bombe na položaje stranih plaćenika u oblasti Harkova, rekao je predstavnik medijskog centra Zapad Sergej Zibinski za RIA Novosti. Posada lovca bombardera Suhoj 34 je, koristeći univerzalne module za planiranje i korekciju aviobombi, izvršila udar na privremene položaje stranih plaćenika u rejonu naselja Ivanovka, rekao je on. Bombom se upravlja tako što se ona konvencionalna bomba koja je slobodno pada pričvršćuje za univerzalni modul za planiranje i korekciju. Modul ima krilo koje se rasklapa i upravlja, čima sistem za upravljanje koji u automatskom režimu usmerava bombu na cilj. Uz pomoć takvog uređaja konvencionalna bomba postaje veoma precizna. U Harkovu u blizini sela Balaklije je pogođeno skladište naoružanja i vojne opreme ukrajinske vojske, saopštilo je Rusko ministarstvo odbrane. Pored toga, naveo je jedan oficir, na Kupjanskom frontu ruske vojnici su uništili dve diverzansko-izviđačke grupe iz 14. odvojene mehanizovane brigade oružanih snaga Ukrajine i 103. odvojene brigade teritorijalne odbrane. U blizini Velikog Burluka specijalne jedinice su uništile protivvazdušni raketni sistem OSA.